اجمعين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين اللهم لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين سوى الله بيبدا سمى الله سبحانه وتعالى صلوات وسلام نك على نبينا وصانيك محمد مصطفى صلى الله عليه وعلى اله وسلم na časnom porodicu Allahovog poslanika, sve njegove ashabe i sve one koji ga slijede do sudnjega dana. Na početku i na kraju ponizno i pokorno vraćamo se svome gospodaru i svjedočimo da nemamo drugog znanja osim onog znanja koje nam Allah subhanahu wa ta'ala podari svoje dobrote, blagodati i milosti, pa ga molimo subhanahu wa ta'ala da nam tu svoju milost prema nama poveća, ukaže još više prema nama, da nam podari još veću svoju blagodat, da nam podari korisno znanje od kojeg ćemo se okoristiti i svoj život po njemu uskladiti. Zasigurno, draga moja braćo, poštovane i cijenjene sestre, Allahu subhanahu wa ta'ala blagodati prema nama su brojne. Allah subhanahu wa ta'ala ukazao nam je mnogo svojih blagodati. Ne možemo ih ni pobrojati. Mnogi od njih nismo ni svjesni. Zasigurno najveća Allahova blagodat prema nama jeste objavljivanje njegove knjige Kur'an Kerima, objavljivanje Kur'ana i slanje poslanika Muhammeda sallallahu alihi wa alihi wa sallam. To je najveća blagodat koju je Allah subhanahu wa ta'ala ukazao ovome ummetu. To što je objavio Kur'an i Allah subhanahu wa ta'ala iz svoje opet dobrote i blagodati i milosti prema nama obavezao se da će ga čuvati neizmijenjenog do sudnjega dana. Zatim je poslao svoga poslanika Muhammeda Mustafa alihi salatu wa salam da nam pojasni tu Allahu subhanahu wa ta'ala riječ, sve jednu naredbu, sve jednu zabranu, da nam pojasni. I time je Allah subhanahu wa ta'ala zasigurno, kako se ispominje u suri Alu Imran, upotpunio svoju blagodat prema nama. I vjernici su najpotrebniji ovih blagodati, da ih spoznaju, da ih vrednuju, da se Allahu subhanahu wa ta'ala na njima zahvaljuju, na Kur'an i Kerimu i poslaniku Muhammedu sallallahu alihi wa alihi wa sallam, odnosno da slijede Allahovu riječ i da slijede sunnet Allahov poslanika alihi salatu wasalam. Brojni su hadisi Allahov poslanika alihi salatu wasalam u kojima se govori o vrijednostima izučavanja Allahove knjige. Zasigurno jedan od tih hadisa koji govori o ogromnoj blagodati, ogromnoj vrijednosti izučavanja Allahove knjige, naročito u Allahove kući, mesdžidu, jeste dobro poznati hadis svima nama. Ali koliko smo u njega ubijeđeni i koliko ga praktikujemo, Allah najbolje zna. U kojem kaže Allahov poslanik alihi salatu wasalam, مَجْتَمَعَ قَوْمٌ فِي بَيْتٍ مِنْ بُيُوتِ اللَّهِ, nikada se neće okupiti ljudi u nekoj od Allahovih kuća, sastaviti, naći. يَتْلُونَ كِتَابَ اللَّهِ وَيَتَدَارَسُونَهُ, da uče Allahovu knjigu i da izučavaju, proučavaju. إِلَّا نَزَلَتْ عَلَيْهِمُ السَّكِينَةُ, a da se na njih neće spustiti smiraj. وَغَشِيَتْ هُمُ الرَّحْمَةِ, i da ih neće obaviti Allaha milost. وَحَفَّتْ هُمُ الْمَلَائِكَةِ, i da ih meleki neće nadkrijeliti svojim krilima. وَذَكَرَهُمُ اللَّهُ فِي مَنْ عِنْدَهُ, i da Allah subhanahu wa ta'ala prisutne neće spomenuti kod sebe. Da Allah subhanahu wa ta'ala prisutne koji se nalaze na tom skupu, koji su došli da uče Allahovu knjigu, Kur'an, da ga izučavaju, proučavaju, neće se naći u Allahovoj kući s tim ciljem, a da Allah subhanahu wa ta'ala neće na njih spustiti smiraj, sekinet, da neće spustiti svoju milost, da neće poslati svoju posebnu skupinu meleka koji tragaju za takvim skupovima, pa kada pronađu takav skup svojim krilima nadkrijeliti sve do nebesa. I najveća počast da ih Allah subhanahu wa ta'ala spomeni kod sebe, po imenice, koje je prisutno, Husnijan, Neđan, Halim, Allah dželle veala spominje kod sebe. Ima li veće počasti? Da te Allah spomene kod sebe po tvom imenu. Da se spomeneš ovdje negdje u novinama, biltenu, bilo bi ti drago, tvoja slika, tvoje ime, tvojoj porodici drago, tvome babi, tvojoj majci drago, vide sin, unučar, tamo su. A da se spomeneš kod Allaha subhanahu wa ta'ala.
Zar ima dakle nešto preće vjerniku od toga? Pa stoga dakle naše najveće nastojanje treba da bude u izučavanju Allahove dželle ve ala knjige i zbog ovih koristi, ali ponajviše zbog rada po njoj. I također sunneta Allahovog poslanika alejhi salatu. Pa kao što ste upoznati, nadam se da ste upoznati, večeras do akşam namaza, uz Allahovu dozvolu, družit ćemo se sa jednom od kur'anskih sura. Sa jednom od kur'anskih sura. Posebnih sura. Koja vjernika i vjernicu odgajaju u mnogim segmentima. Spram Allaha subhanahu wa ta'ala. Spram Allahovog poslanika alejhi salatu. Spram vjernika, spram grešnika, spram ostalih ljudi, spram svoje duše. Zato s pravom pojedini komentatori Kur'ana nazvali su ovu suru sura ahlaka, sura edeba, sura ahlaka odgoja. A to je sura? To je sura Al-Hujurat. To je sura Al-Hujurat, koja je 49. sura po redoslijedu kur'anskih sura. Početka od sure Al-Fatiha do sure Al-Hujurat, dakle ima 48 sura, 49. sura je sura Al-Hujurat. Nalazi se na 515. stranici i Medinska je sura. Medinska je sura. Kada kažemo Medinska sura, to znači da imaju još nekakve druge sure. Pored Medinske sure postoje Mekanska sura. Koja je razlika između Medinske i Mekanske sure? Ko će da govori? Digne prst. Ko će prvi da govori? Sigurno, razlika između mekanskih i medinskih sura je? U jednom gradu su objavljene pravila koja znači obilježila taj period islama, a u drugom su više na naslov i... Pa kajte. U kojim gradu ima to? Medini Mekija. Hoćeš da kažeš mekanske sure su prije svega one koje su objavljene u Mekki, medinske koje su objavljene u Medini i u jednim od tih sura se govori o propisima, u drugima se govori o akajdu. Da, malo su više naznačene. Da. Malo još neko? Ja i Juhannas, ja i Haledinam. Ja. U mekanskim surama ja i Juhannas, u medinskim ja i Haledinam. Da. Ali se obraća s tim ljudima, kada poziva ljude u mekanskih surama, znači nam govori... Ona razlika nije spomenuta. Mekka, Medina nije tačno. Iđe prije Iđe. Spomenuta, mogu ja? Može. Organizacija sama društva je spomenuta i pripremljena je za organizaciju društva države u Medini. A u Mekki je bilo samo da se vjeruje, da se bude... Da. To je potvrda prethodno spomenuto, dakle, propisi u Medini, temelji vjerovanja u Mekki. Da, prije svega, dakle, glavna razlika između medinskih i mekanskih sura jeste da su mekanske sure sve sure koje su objavljene prije hidžre, ma gdje bile objavljene, u Mekki, u Taifu, prije Mekke, nakon Mekke, nije bitno. Dakle, mekanske sure su sve one sure koje su objavljene prije hidžre, ma gdje bile objavljene. I medinske sure su sve one sure koje su objavljene nakon hidžre. Zatim, medinske sure, kada govore o nečemu, detaljnije govore, idu u detalje. Dočim, mekanske sure spominju općenit govor o onome o čemu govore. Medinske sure govore o propisima. O propisima, govore o fikhu, govore o namazu, govore o postu, govore o hadžu, govore o hijabu, govore o kupoprodaji i slično, o džihadu i slično. Dočim mekanske sure govore o temeljima vjerovanja, vjerovanju Allaha, vjerovanju u sudnji dan, vjerovanju u džennetu, džahnem. Uzmimo baš nakon ove sure, nakon sure Al-Hudurat, dakle zadnjih pet džuzeva Kur'an i Kerimu, prepune su mekanskih sura. Prepune su mekanskih sura gdje dakle govore o džennetu i džahnemu te mekanske sure. Zatim, medinske sure su uglavnom duže sure. Imaju veći broj ajeta i imaju duže ajete. Je li tako? Jedna od njih je sura El-Bekare, pa ćemo naći u suri El-Bekare na cijeloj stranici jedan ajet. Kako se kaže, ajet din. Ajet koji govori o dugu. Pa ćemo naći dva ajeta na jednoj stranici. Pa ćemo naći tri ajeta na jednoj stranici. Dočim u mekanskoj suri možemo naći dva, tri, pa i četiri ajeta u jednom redu.
u jednom redu. Dakle, ajeti uglavnom u mekanskim surama su kraći, dočim u medinskim surama su duži. Posebnost ove sure jeste što od svojih 18 ajeta, dakle sura Al-Hujurat ima 18 ajeta, 5 ajeta od spočinju riječima Ja eyyuha alladhina amenu. Ja eyyuha alladhina amenu. A ibn Mas'ud, radijallahu ta'ala anhu, ashab Allahov poslanika, alihi sallam i drugi, kažu, kada čujete da Allah kaže Ja eyyuha alladhina amenu, da Allah odpočinje ajet sa Ja eyyuha alladhina amenu, onda dobro načulite svoje uši. Okrenite se, jer nakon tih riječi dolazi ili naredba ili zabrana. Dolazi ili naredba koju, ukoliko budete praktikovali, time ćete povećati Allahovom dozvolom svoj iman. Ukoliko je zapostavite, vaš iman će oslabiti. I obratno, kod zabrane. Pa od tih 18 ajeta, 5 ajeta odpočinje sa Ja eyyuha alladhina amenu. Ova sura Hudžurat je nazvana ovim imenom zbog istoimenog kazivanja u njoj. Allah subhanahu wa ta'ala u suri Al-Hujurat spominje dolazak Araba, Beduina, koji nisu živjeli u Medini, već su živjeli izvan Medine. A oni koji nisu bili u gradu u Medini, nisu imali odgoja. Nisu odgajali, daleko su bili od halki i znanja. Nisu dolazili kod Allahovog poslanika, ali salatu sam podučavali se vjeri. Pa zbog toga i nisu imali edeba. Pa su dolazili, kada bi dolazili u Medinu, dolazili bi pred kuće. A kuće u arapskom jeziku ili sobe, ta riječ se i kod nas zadržala. Huđera. I kod nas se. Huđera. Je li tako? Stariji znaju da se i kod nas za kuću koristio naziv huđera. Huđera tu nije kuća ili soba, a huđera od je množina od ove riječi. Kuće ili sobe. Pa bi oni dolazili pred sobe ili pred kuće Allahovog poslanika alihi salacom u vrijeme odmora, kada bi se odmaralo u toku dana, pa bi ga dozivali na nedoličan način. Nedoličan način. Allah subhanahu wa ta'ala objavljuje ovu suru i spominje događaje u njoj i time odgaja i tadašnje Arape koji su na takav neumjesan način dozivali i opisivali Allahovog poslanika alihi sallam, ali isto tako na takav način i odgaja nas. Dakle, pet ajeta iz ove sure Hudžurat od 18 ajeta govori i odpočinje sa Ja eyyuha alladhina amenu, pa prvi ajet. Dakle, ova sura je sura odgoja. I svaku suru, cijeli Kur'an trebali bismo proučavati, čitati i zastajati kod ajeta. Ako smo u mogućnosti da sebi nabavimo tefsir, da kroz tefsir izučavamo Allahovu knjigu, to je najbolje. Nemojmo se mnogo obmanjivati ako i znamo učiti Kur'an pravilno. Jeste. Za svaki proučeni harf, kako je došlo u hadisu, imamo nagradu. Za svaki proučeni harf imamo nagradu koja se vrednuje, iznosi 10 sevapa. Za svaki proučeni harf, pa kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, ja ne kažem da je elif lam mim jedan harf, već je elif harf, lam harf i mim harf. Dakle, elif lam mim, tri harfa, 30 sevapa, dobrih dijela. Međutim, Kur'an nije objavljen zbog toga. Zato su došli brojni hadisi da se samo ne uči Kur'an, već da se proučava. Da se proučava. Kur'an je objavljen iz tog razloga da se proučava kako bi se radilo po njemu. To je cilj objave Kur'ana. Da se Kur'an čita, izučava, proučava, zastaje kod naredbi i zabrana i da se to praktikuje. To je cilj Kur'ana. Nemojmo se mnogo hvalisati time što znamo čitati Allahovu knjigu. Ako ništa iz nje ne razumijemo. Ako ništa iz nje ne razumijemo, onda malo toga i radimo po njoj. I vidjet ćemo doista u ovoj suri koliko ima naredbi, koliko ima zabrana, koliko upustava smjernica, malo toga ima u našem životu. U našem životu potpuno suprotno se nalazi. Allah subhanahu wa ta'ala u suri Al-Baqara, 78. ajetu, zbog ovog ajeta trebali biste se malo probuditi i trebali bismo se svi mi malo probuditi iz nemara prema Allahove knjizi i okupiti oko Allahove knjige i proučavati. Allah subhanahu wa ta'ala u 78. ajetu sure Al-Baqara kaže da oni koji znaju samo čitati Allahovu knjigu da su neznalice. Nemojte se hvalisati. Da znate nešto time što znate samo čitati Allahovu knjigu, neznalice. وَمِنْهُمْ أُمِّيُّونَ لَا يَعْلَمُونَ الْكِتَابَ إِلَّا أَمَانِيُّ وَإِنْهُمْ إِلَّا يَظُنُّونَ. I od njih ima neukih neznalica koji ne znaju za knjigu, osim da je čitaju.
Znaju za knjigu. Poznaju knjigu kako? Samo tako što je čitaju. I takvi su remuki. Takvi su neznalice. Ne znaju nešto puno. Jer cilj Kur'ana i svake objavljene knjige nije bio da se samo čita. Već da se proučava, izučava i radi. I problem današnjeg ummeta jeste upravo u tome. Što se zadržao samo na učenju, na čitanju, možda počesto radi nekog drugog interesa, a ne dakle na proučavanju i radu po tome. Zato dakle trebamo nastojati cijeli Kur'an na takav način čitati, proučavati, a posebno dakle u suru. Vidjet ćemo zbog čega. Allah subhanahu wa ta'ala kaže u prvom ajetu: Ja ejuha ledina amen. Ja ejuha ledina amen. La tuqaddimu bejne jedeji Allahi wa rasuli. Wattakullah. Inna Allahe samiun alim. Ovi koji vjerujete, ne idite ispred Allaha i Allahovog poslanika. Ne odlučujte se ni za što prije nego li poslušate Allaha i Allahovog poslanika. I bojte se Allaha. Doista Allah sve čuje i sve zna. Dakle, Allah subhanahu wa ta'ala ovaj ajet otpočeo riječima Ja ejuha ledina amenu. Ovi koji vjerujete, slušajmo, dolazi ili naredba ili zabrana. Dolazi bitan savjet, smjernica upustvo. Ovi koji vjerujete, kako? Kako je li su ne vjeruje? Kako je li su ne to zemati vjeruje? Šta je iman? Iman je da vjeruješ, da svjedočiš, da radiš potrebe. Iman, ovi koji vjerujete, ovi koji ste povjerovali svojim srcima i to potvrdili svojim jezicima i svakodnevno to dokazujete svojim djelima. Nema imana bez ovoga troga. Bez ovoga troga. Da smo ubijeđeni u svojim srcima i da to dokazujemo i pokazujemo na svojim ustima, svojim jezikom, očitujemo i svojim djelima svakodnevno potvrđujemo. Onaj koji vjeruje u srcu, a ne potvrdi jezikom, je. Onaj koji je ubijeđen u srcu, svjestan je Allaha i svega onoga što dolazi od Allaha da je hak, da je istina, ali neće da potvrdi jezikom. On je vjerni. Reci šta je? Nevjernik. On nije. Nevjernik. Onaj koji potvrdi jezikom, ali u svome srcu nije ubijeđen. Ne vjeruje u svome srcu. On je munafik. Onaj koji je ubijeđen u svome srcu i potvrdi svojim jezikom, ali ničim od dijela ne dokazuje. On je krenjivog imana. Slaboga imana. Kod koga? Kod ljudi. Ništa od dijela nema. A nema on je murted, on je otpadnik. Koji nema ništa od dijela. Nakon što je svjestan i posvjedočio jezikom, ono što je posvjedočio la ilaha illa Muhammedu Rasulullah nije dokazao ničim. Ovo nisu puke riječi, da se samo kažu i da čovjek se nada da će ga one spasiti. Jeste, bit će spas, ali u posebnom vremenu, pred kijamet, pred sudnji dan. Kada se ništa ne bude poznavalo od vjere, tada oni koji budu bili i budu svjesno s objeđenjem izgovarali te riječi, njima će koristiti. Ali u našem vremenu, kada postoji znanje, kada čovjek u mogućnosti da praktikuje vjeru, onaj koji kaže la ilaha illa Muhammedu Rasulullah, te riječi od njega nešto zahtijevaju ogromno. A to je da dokazuje da obožava samo Allaha i onako kako ga je obožavao Allahu poslanik. Pa ovi koji vjerujete na takav način, La tuqaddimu bejne jede illahi wa rasuli. Nemojte ići ispred Allaha i njegovog poslanika. Nemojte se odlučivati ni za što, sve dok ne čujete šta je rekao Allah i njegov poslanik. Nemojte govoriti ništa o čemu nije rekao Allah i njegov poslanik. Nemojte raditi ništa što nije propisao Allah i njegov poslanik. Nemojte to činiti. Inače ćete uvoditi novotariju vjeru. Inače ćete uvoditi novinu vjeru. Govorite i radite samo ono za što postoji dokaz iz Kur'ana i Sunneta. Jer je to jedino znanje. Kako je rekao Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, al-ilmu qala Allahu wa qala Rasuluhu, qala sahabatu hum ulul irfani, mal ilmu nasbuke lil khilafi safahatun bejna Rasuli wa bejna qavli fulani. Znanje ono što kaže Allah i što kaže njegov poslanik i što kažu ashabi tumačeći riječi Allaha i Allahovog poslanika. A nije znanje, već je ludost, već je glupost.
da uzmeš riječi nekoga, prihvatiš se riječi nekoga drugoga, a ostaviš riječi Allahovog poslanika, ali i salatu wasalam, da slijediš i slušaš što je rekao ovaj ili ovaj, a nećeš da čuješ što je rekao Allah i Allahov poslanik. To nije znanje. To je ahmatluk, to je ludost, to je sefer, glupost. Zato ne govorite ništa, ne zastupajte ništa, ne radite ništa, osim ono što je preporučio, naredio Allah ili Allahov poslanik, alihi salatu wasalam. Vatakullah i bojte se Allah. Bojte se Allah. Što znači biti bogobojazan? Plakat i strah od Allah, svoje oči istrpit. Šta je bogobojaznost? Definicija bogobojaznosti je. Što znači biti bogobojazan? Bogobojaznost je da se puniš harama, a da radiš ono što je naređeno. Vjeruješ u Allah. Ukratko je to. Znači da postaviš pregradu između sebe i Allahove kazne, odnosno džehennema, kako čineći ono što je Allah naredio, ostavljajući se onoga što je Allah zabranio, čuvajući Allahove propise, čuvajući Allahove granice. To je bogobojaznost. Da kaže Allah, bojte se Allaha, čuvajte ono što sam naredio, ostavite onoga što sam vam zabranio, nemojte govoriti, nemojte raditi osim ono što vam je naređeno. Ono što vam je zabranjeno, toga se ostavite. Zatim nakon toga kaže Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allahe se mi unarim. Zašto Allah završava ovaj ajet sa ova dva lijepa imena? Doista Allah sve čuje i sve zna. Sve čuje. Što govorite? Nemojte govoriti osim ono što je on propisao. Nemojte govoriti osim ono što je propisao njegov poslanik Muhammed alihi salatu sam. Nema drugih riječi, osim onih riječi s kojima je zadovoljan Allah i Allahov poslanik. Men kane yu'minu billah wal yawmil akhir falyakul khayran aw yasmut. Ko vjeruje Allaha i sudnji dan, neka govori samo ono što je dobro, neka šuti. Vjernik je vjernica, ne mogu, ako hoće. Pazite, Allah je otpočeo ajat sa ja i hodin, amen. Ovi koji vjerujete, hoćeš da budeš vjernik. Da te Allah doziva i da budeš kod Allaha vjernik, onda ne možeš da pričaš svašta što ti hoćeš. Ne možeš da radiš što ti hoćeš. Ono što je Allah naredio, što je propisao, to treba da radiš. Sve što je zabranio da se toga kloniš. Kako je došlo u suri Al-Ahzab? وَمَا كَانَ لِلْمُؤْمِنِينَ وَلَا مُؤْمِنَةٍ إِذَا قَضَى اللَّهُ وَرَسُولُهُ أَمْرًا أَن يَكُونَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ مِنْ أَمْرِهِمْ. Ni vjernik, ni vjernica nemaju pravo da po svome nahođenju postupe kada Allah i Allah uopštenik nešto odredi. Nemam ja pravo, nemaš ti, nema ona pravo. Ja hoću ovako, ja hoću onako. Onako kako je Allah naredio. Ako hoćemo da budemo vjernici. Allah dželle ve ala završio ovaj ajet. Inna Allahe semi'un alim. Doista Allah je onaj koji sve čuje i onaj koji sve zna. On sve čuje ono što govorite. Zna sve vaše riječi. Dobro se čuvajte. Bojte se Allah po pitanju svojih riječi. I on sve zna o vama. Zna vaša djela koja činite. Nemojte činiti osim ono što je Allah naredio ili što je naredio njegov poslanik. Pa zato je zaključak iz ovoga ajeta. Ako hoćemo da budemo vjernici kako treba u Allaha, ne smijemo se ni za što odlučivati. Ne smijemo imati nikakav stav u vjeri, nikakvo mišljenje u vjeri. Ne smijemo u vjeri i o vjeri govoriti što mi hoćemo. Ne smijemo u vjeri propisivati i raditi ono što mi hoćemo, već samo ono što je Allah naredio. Ili što je naredio njegov poslanik Muhammed alejhi salatu vesselam. Znate li povodom koga i čega je objavljeno ovaj ajet? Čućeš ako Bog da sutra, ne znam jesu vam rekli, sutra ako Bog da, 4 od 5 predavanja. Dakle, bit će prvo predavanje, jel, u 12 sati, uvod. Ili nekoliko napomena o važnosti izučavanja životopisa, biografije islamskih velikana, islamskih učenjaka. To će biti prvo predavanje. Zbog čega trebamo izučavati životopis, biografije islamskih učenjaka? I ko su islamski učenjaci, po čemu se prepoznaju, kako da se oputimo prema. Zatim bit će govor o Šejhu Ibn Bazu na drugom predavanju, u Šejhu Seminu na trećem predavanju, u Šejhu Albaniju na četvrtom predavanju. Šejhu Semin kad bi neko podigao lijevu ruku, ne bi mu dao da govori. Pa ako hoćeš digni da se mi kreci. A to je po pitanju kad je Ebu Bekir i Omar ibn Hatab, kad su se preporučali bez toga i kad su digli ovi glasove jedan protiv drugog. Vidiš, imam Buhari u svom sahihu da je jedna delegacija došla Allahovom poslaniku alihi salatu wasalam. Izmenujte mi. Delegacija došla Allahovom poslaniku alihi salatu wasalam. Ono što mi govorimo o vjeri i što mi radimo o vjeri je smiješno spram ovoga.
je li što se desilo? Šta mi sve o vjeri govori? Došla je delegacija Allahovom poslaniku alihi salatu zan, nakon što su sjedili, trebaju da se vrate nazad, kaže Ebu Bekr, Allahov poslaniče, ovim ljudima, ovoj delegaciji, odaberi tog i tog čovjeka za vođu, da im bude vođa. Pa se spomenulo, dakle, ime Al-Qata ibn Ma'bed. Ebu Bekr radi Allahu ta'ala spomenuo je tog čovjeka, Al-Qata ibn Ma'bed. Ustaje Omer, kaže, ne Allahov poslaniče, već im odredi Al-Aqra'u ibn Habitha. Kaže Ebu Bekr, nisi spomenuo drugoga, osim zbog želje da se meni suprostaviš. Hoćeš da mi kontriraš? Pa kaže Omer, Allah, nisam iz tog razloga. Pa su počeli da se prepiru. I u svojoj svađi podigli glasove. Nakon toga dolazi objava ovog ajeta. Jedan predložio jednog čovjeka, drugi predložio drugog čovjeka, oko toga se sporečkali, malo podignu glasove i zbog toga dolazi ovaj ukor. Na ovakav način, ne idite ispred Allaha, ne govorite ništa, sve dok o tome sud ne donese Allah i Allahov poslanik. Šta mi sve u vjeri radimo? Šta mi sve o vjeri svojoj govorimo? Kakve sve stavove u vjeri zauzimamo? Kakve sve stavove i mišljenja po pitanju vjeri imamo u svome životu? Šta sve radimo? Mi smo li ikada konsultovali Allahovu knjigu i sunnet Allahovog poslanika alihi salatu? Nismo svjesni. Allah subhanahu wa ta'ala doziva nas po imanu. To utiče na naš iman. Dakle, svoj život ne mogu formirati, ne mogu organizovati osim onako kako Allah traži od mene. Allahovog poslanika alihi salatu wa sallam. Dolazi u drugom ajetu. Opet, ja i uhladine, amen. Ovi koji vjerujete. Opet, Allah nas doziva po imanu. Znači, dolazi ili naredba ili zabrana. Ono što bitno utiče na naš iman. Ja i uhladine, amenu. La tarfa'u asvatekum fauqa sauti nabij. Wa la tajharu lahu bil qawl. Ka jahri ba'dikum li ba'd. Ovi koji vjerujete, ne dižite svoje glasove iznad poslanikovog glasa i ne obraćajte mu se kao što se jedan drugome obraća. Ne dozivajte ga imenima kao što jedan drugog dozivate po imenu. Da vaša djela ne bi propala, a da vi to i ne osjetite. Ovi koji vjerujete, kako? Prethodno je spomenuto. I svojim srcima, i svojim jezicima, i svojim djelima. Ne izdižite svoj glas iznad Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam. Za vrijeme njegovog života od vjernika, vjernici koji su imali temelje, koji su se posle odgajali propisima, traženo je da kada razgovaraju sa Allahovim poslanikom alejhi salatu vesselam, da stišaju svoje glasove. Od znakova edeba, poštivanja, uvažavanja Allahovog poslanika alihi salatu sam je bilo kada razgovaraju s njim da ne izdišu svoje glasove. Da njihov glas nije prodorniji i visočiji od glasa Allahovog poslanika alihi salatu sam i da ga ne dozivaju po imenu. O Muhammede, nećete nigdje naći u Kur'ani Kerimu da se Allah subhanahu wa ta'ala obraća vjerovjesniku Muhammedu alihi salatu sam sa imenom. Nigdje. Već Allahov poslaniče, Allahov vjerovjesniče. Abd, pogotovo, naziva ga svojim robom i nema ništa časnije za vjernika da bude Allahov rob. Ništa časnije. Allah subhanahu wa ta'ala kada spominje posebne događaje sa vjerovjesnikom Muhammedu alejhi salatu vesselam, hijra, kada spominje Isra i Mirač, spominje ga po abdu, da je on abd. Zato nema ništa časnije da budeš Allahov rob. Čovjek mora nekome da bude rob. Svojim strastima, ženi, žena, mužu, dinaru i slično, nekom se robuje, a je najčasnije da budeš Allahom rob. Da robuješ samo Allahu subhanahu wa ta'ala. Da sve svoje podčiniš Allahu dželle ve ala. Dakle, takav je bio za njegovo vrijeme. U naše vrijeme nema Allahov poslanika alihi sallam, da razgovaramo s njim, da ga dozivamo, ali ima sunnet njegov. Ima njegove riječi. Ima njegov hadis. Pa mi u našem vremenu ne smijemo da izdižemo svoj glas iznad glasa Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam. Svoje riječi, da naše riječi budu visočije iznad njegovih, odnosno da naši stavovi budu iznad njegovih stavova. To se ne smije desiti. Ovi koji vjerujete, ne izdižite svoje riječi, ne izdižite svoje stavove, ne izdižite svoja mišljenja iznad stavova riječi Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam.
Ne dozivajte ga, ne smatrajte ga običnim kao što ste jednim drugima obični. Njegove riječi ne smatrajte običnim riječima. Kako da ih smatramo? Kada su one od Allaha subhanahu wa ta'ala. Sve sa čim god je došao Allahov poslanik alejhi selam, sve što god nam je dostavio, to je od Allaha. Sto vjernik i vjernica, ne smijem se poigravati s tim. Tek tako se obhoditi. Zar nije došlo u suri Najm, 3. i 4. ajetu? وَمَا يَنْتِقُوا عَنِ الْهَوَا إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌّ يُوهَا. I doista on ne govori po svojim prohtjevima, svojim hirovima, svojim strastima, će to objava koja mu se objavlja. Riječ Allaha subhanahu wa ta'ala. Zar nije rekao, أَلَا إِنِّي أُوتِيتُ الْقُرْآنَ وَمِثْلَهُ مَعَهُ. Doista mi je dat Kur'an i nešto slično njemu. Sunnet Allahovog poslanika, ali i salavatu sallam, također objava data. To je od Allaha subhanahu wa ta'ala. Zato njegove riječi ne smijemo smatrati običnim riječima. To je nešto posebno. Treba da bude na posebnom mjestu kod nas. Budete li tako smatrali? Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, djela će vam biti poništena, a da vi to i ne osjetite. Što znači, imam ja svoj stav, šta me briga šta je došlo u Kur'anu i Sunnetu. A počesto, nećemo reći ovako, ali u našim djelima se to vidi. U našoj praksi se to vidi. Rekao Allah poslanik, bitno je ono što ja kažem. Šta je rekao Allah u knjizi, šta je rekao Allah poslanik ali i sallam i rozum Sunnetu, to njemu nije bitno. En tahbeta amalkum antum la tashkurun, da vam djela ne propadnu, da vi to i ne osjetite. Koliko je od njih koji se ismijavaju sa sunnetom Allahov poslanika alejhi salatu vesselam. Vidjet ćete, čut ćete u sljedećem ajetu povodom čega su objavljeni ovi ajeti, povodom koga? Ashaba koji je plakao nad sobom, zato što je imao po prirodi, Allah mu tako dao prodorni glas. Jak glas, pa kada bi razgovarao sa Allahovim poslanikom alejhi salatu vesselam, izgledalo je da je njegov glas visočin. I plakao zbog toga i kaže, moja djela su poništena. Allah je objavio ovaj ajet, en tahbeta amalku antum la tashkurun, da vaša djela ne bi propala, vi to ne osjetite. Pa ja kada bi razgovarao, moj glas je bio visoči, jači, gromki, prodorni od glasa Allahov poslanika, ali i sam, i moja djela su propala. On se bojao od toga. A koliko je danas onih koji se smijavaju sa sunnetom? Koliko je danas ljudi koji se smijavaju jasno i glasno sa sunnetom Allahov poslanika, ali i sam? Nisu ni svjesni da im djela mogu biti poništena, vrlo lako. Da to je nasjeti. Zato Kur'an i Sunnet je nešto posebno kod vjernika. I moramo ljubomorno to da čuvamo. Da nas ne interesuje šta drugi govori. Da nam je bitno šta je rekao Allah i Allahov poslanik. Dakle, iz ovog ajeta zaključujemo da na posebnom mjestu Kur'an i Sunnet moraju biti kod nas. Da ne smijemo izdizati svoje prohtjeve, svoje strasti, svoje stavove, svoja mišljenja iznad onoga sa čime je došao Allahov poslanik alejhi salatu vesselam. Pa kaže Allah dželle ve ala u 3. ajetu: Innal ladina yughdun aswatuhum 'inda rasulillah ulaika alladina imtahana Allahu qulubuhum lit-taqwa lahum maghfiratun wa ajrun 'azim. I njima pripada magfiret, oprost i ogromna nagrada na ahiretu. Magfiret je šta? Čega? Šta znači oprosti grijehe? Šta znači, evo, šta znači da oprostiš nekom nešto? Znači da ovaj čist od toga, da je spašen, uspjehu. Dobro, kasnije ćemo se vratiti na ovo značenje. Šta znači učiniti neko nešto da mu oprostiš? Da bi se mali bošnjaci znaju ovo, da bi im se dešavalo 10 ili 12 puta ono što im se dešava. Kažu merhamet ili drahamet. Opraštaju, opraštaju. Šta znači doista oprostiti nekome nešto? Da pređeš preko toga ili da zapamtiš? Prostiš, ne zaboraviš, kratko ćeš. Magfiret dolazi od riječi, također slična riječ ima miglfer, u arapskom jeziku. Miglfer je kaciga. Kaciga, koja skriva lice, prekriva i štiti od drugih. Magfiret, oprost, kod Allaha subhanahu wa ta'ala jeste da prekrije tvoje grijehe. Sakrije ti ih na dunjalku i sakriće sutra na sudnjem danu. Neće obznaniti pred svim iskupljenim. Na mahčar. Neće te osramotiti. I udalit će te grijehe od tebe. Neće ništa uticati na tvoj konačni ishod. Eto isto, da smo i mi takvi na dunjalku,
da oprostimo onima koji nam nešto učine, nažal, ali nikad više ne dozvolimo da nam se to učini. To znači oprostiti. Tako će dakle biti ovima, sutra na sudnjem danu. Allah će im oprostiti, preći preko njihovih griha i udaljiti njihove grihe od njih. Neće ih osramotiti. O ađuru na lim i ogromnu nagradu im podariti. Dakle, bilježi Buharija na dva mjesta u svome sahihu, ovaj slučaj je povodom Thabita ibn Qaisa. Thabit ibn Qais, radijallahu ta'ala, nije imao prodoran glas. Pa kada je objavljen prethodni ajet, o vjernici, ne izdižite svoje glasove iznad glasa Allahovog poslanika, alihi salatu sallam, i ne dozivajte ga, kao što jedni druge dozivate, da vaša djela ne bi propala, da vi to i ne osjetite. Thabit ibn Qais, kad je objavljen ovaj ajet, povukao se u svoju sobu i plakao na Allahov poslanik alejhi salatu vesselam tražio ga po mešćidu, tražio ga oko mešćida, nije ga našao. Pa kaže jedan ashab, Allahov poslaniče, ja ću ti donijeti vijest o njemu, ja ću ga potražiti. Pa je otišao i našao ga u njegovoj kući. Našao ga u njegovoj kući, kako u uglu kuće sjedi svoje sobe, ispustio glavu u svoje krilo i plače. I kaže, moja djela su poništena. Ja sam od stanovnika džehennema. Ja sam od stanovnika vatre. Zašto bolam? Kaže, moj glas je prodorniji, visočiji, iznad od glasa Allahovog poslanika alihi sallallahu alejhi ve sellem. Pa sa tom vješću ovaj ashab se vratio Allahovom poslaniku alihi sallallahu alejhi ve sellem, kaže tako i tako. Kaže, ne. Idi ponovno Thabitu i obavijesti ga. Recimo, doista si ti od stanovnika dženneta, a nisi od stanovnika vatre. Dakle, mimo onih 10 obradovanih dženeta, ima i drugih. Oni 10 su na jednom mjestu spomenuti, ali mnogo je ti ashaba koji su obradovani dženetom, još za života na ovome svijetu. Obavijesti ga da je on od stanovnika dženeta, a ne od stanovnika vatre. Ibn Džarir, At-Tabari također spominje, je li dodatak. Da ga je nakon toga Allahov poslanik alejhi selam sam pozvao Thabita ibn Qaisa i rekao, želiš li da dostojanstveno živiš? Da preseliš kao šehid i da uđeš u dženet, kaže svakako Allahov poslanče. Nakon ovoga nikada više neću tako glasno govoriti. Stišat ću svoj glas maksimalno. Pravit ću se, nastojat ću, pokušat ću da stišam svoj glas. Dakle, samo u razgovoru. A što je sa onima koji se ismijavaju? Sa Allahom, poslanikom, alejhi salatu vesselam. Sa onim tom s kojim je on došao. Zatim, nakon toga, Allah subhanahu wa ta'ala spominje ove ajete povodom kojih je nazvana sura. Pa kaže Dželle Velaluhu u 4. ajetu, إِنَّ الَّذِينَ يُنَادُونَكَ مِنْ وَرَاءِ الْحُجُرَاتِ أَكْثَرُهُمْ لَا يَعْقِلُونَ. Doista oni koji te dozivaju ispred tvojih soba, većina njih nema pameti. Većina njih nije razborita. Pa dakle, spominje se da su dolazili Arapi i u vrijeme odmora, kada bi Allahov poslanik alejhi selam odmarao, dolazili bi pred njegove sobe, pred njegove kuće i dizali glas i govorili, o Muhammed, o Muhammed. Hem što su izdizali svoj glas, hem što su ga nazivali, ne dolično. O Muhammede, nije bilo poznato u Medini da neko od ashaba na ovakav način doziva Allahov poslanika alihi sallam. Dokaz je, imao neko hadiza spomenuti kao dokaz ovom. Šta? Imao li neko da spomeni dokaz iz čega se jasno vidi da nije bilo uobičajeno u Medini da neko Allahov poslanika ali sad sam dozivljena. Kada je nešto pitao, pa kad već smo želeli neko dođe iz, ko nije to od nas kao iz pustine, pita da mi čuli to, da neko nas bilo svi da pita. Tako ima neko... Dobro, to je želja za mnogo vrednim pitanjem. Ali ovo, da je neko od stanovnika Medine dozivao poslanika ali sad sam Muhammed. Teško? Morat ćemo ne dijeliti, početi. Drugi hadis. Od 40 nevi hadisa. Drugi hadis. Hadis Omer radijallahu ta'ala. Koji kaže, sjedili smo kod Allahovog poslanika alihi salatu sam. Iz tala alaina rađorom. Šedidu bejadi tijab, šedidu se ladiša. La ja'rifuna, la ja'rifuhu minna ahim. Hatta jale se ibn nebi sallallahu alihi wa ala. Sad vasni darku ili larku ti u ala kafi ala. فَخْلِيْفَ قَالْ يَا مُحَمَّدُ. Sjedili smo kod Allahov poslanika alihi salatu sam, kada se pojavio čovjek izrazito bijele odjeće. Izrazito crne, dakle čiste odjeće, izrazito crne kose, čiste kose.
sve dok se nije približio i sjeo ispred Allahovog poslanika alejhi selam, svoja koljena prislonio uz njegova koljena i svoje ruke stavio na svoja stegna i rekao: o Muhammede. Pa kažu, mi smo se začudili. Naziva ga o Muhammede, a čista mu odjeća, čista mu kosa. Onaj ko nije u Medini mora da dođe kroz pustinu, a kad ideš kroz pustinu sam se ukročiš. Došao je od nekle, nije od stanovnika, zove ga o Muhammede, tim imenom, a čista mu odjeća. Dakle, u tom hadisu ćemo naći korist da oni koji bi dolazili sa strane, jeli, nazivali bi o Muhammede. Većina njih koji te doziva ispred tvojih sova, na takav način nema pameti. Nije razborita zbog čega? Tahvjata amalikum, antunateš orun, da vaša djela ne bi propala, a da vi to i ne osjetite. Nije razborita, igra se sa svojim djelima. Ta većina njih igraju se sa svojim djelima. Da im djela budu poništena, nisu ni svjesni. Zatim kaže Allah subhanahu wa ta'ala: "Wa law annahum sabaru hatta takhruja ilayhim makan khayran lahum wallahu ghafurur rahim." Da su oni bili strpljivi, da su se strpili sve dok ti nisi izašao, dok nije prošlo vrijeme odmora, da su bili strpljivi, bilo bi im bolje, ne bi doveli u pitanje svoja djela. Ne bi doveli u pitanje svoja djela. Međutim, Allah subhanahu wa ta'ala je onaj koji mnogo prašta, Ghafur Rahim. Sada im Allah oprašta. Allah je milosti. Odgaja ih. Nemojte više tako činiti. Nemojte izlizati svoj glas iznad glasa Allahov poslanika alejhi selam. Nemojte dolaziti u to vrijeme. Nemojte dolaziti pred sobe. Nemojte na takav način dozivati. A kako je to neko činio, neka zna da je Allah onaj koji mnogo prašta i onaj koji milosti. Preći vam preko toga, ali se odgojite, nemojte više na takav način da ga dozivate. Zatim, nakon ovoga, dolazi opet šesti ajet u kojem stoji: ja i uhadledine amen. Ovi koji vjerujete. A nam je to okrenemo svoje uše. Ovi koji vjerujete. In dža'ekum fasikun bi nebein fetebejenu. Ako vam dođe kakav nepošten čovjek sa važnom vješću, vi je dobro provjerite. En tusibu qawmen bi džahalatin. Da ne biste nekome narodu nanijeli nepravdu, ne znajući, فَتُسْبِهُ عَلَى مَا فَعَلْتُمْ نَعْمِ. Pa da se nakon toga kajete. Dakle, Allah subhanahu wa ta'ala kaže i ovom ajetu nam poručuje kako da se odnosimo sprem onih koji nam donose vijesti. Kakve vijesti? Došlo je in جَعْتَكُمْ فَاسِكُمْ بِنَبَئِنْ. Ima jedna sura koja se zove slično. Kako? Nebe. Kako se prevodi? Vijest. Tako, samo vijest ili? Velika. Velika vijest. Ima neka riječ slična? Ove riječi. Nebij. Nebij. Zašto? Zato što je došao sa velikom vješću. Ako vam dođe fasik, onaj koji je poznat po grijesima, naročito po laži, ili onaj koji vam nije poznat, bi nebe sa važnom vješću, ona je važna za vas, krupno vam donosi o nekome drugom, džamatu, pojedincu, organizaciji, ovom ili onom, fetebe jenu. Došlo je fa. U arapskom jeziku između harfa vav i fa u pisanju nema mnogo razlike, samo tačka. Ali u značenju ogromna razlika. Odmah je provjerite, ne čekajte. Fetebe jenu. Da je došlo od tebe jenu, provjerite i kasnije. Da je došlo fetebe jenu, odmah provjeravajte. Odmah provjeravajte. Provjeravanje takvih vijesti ne smije da zakasni. Nemojte slučajno da okasnite sa provjeravanjem vijesti, pa da govorite o toj drugoj strani, o kojoj vam je došla vijest, da iznosite svoje mišljenja, svoje stavove, da govorite nešto loše o njima. Ne, fetebe jedu, odmah provjeravajte. Zašto? Dusibu qawman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Da ne biste tim drugima nanijeli nepravdu, nasilje, ne znajući, pa da se poslije zbog toga kajte. To jest, takve vijesti vrlo često mogu biti u potpunosti neistina ili dijelom. Mogu biti dezinformacije i da vi na osnovu toga zauzimate stavove, mišljenja, riječi iznosite. Pa da se poslije zbog toga kajte. I kogod je to okusio, na kraju se kajao. Kogod je zdravo zagotovo primao vijesti, naročito bitne vijesti, o drugim ljudima, čija je čast i meta, krv sveta, ko se upustio u govor o njima, na kraju se kajao. O te svoje postupke.
Znate li povod ovog ajeta? Koji je bio? Bio je povod kad je jedan čovjek treba da ode u pleme za prikupljanje zekijata. Da. Pa je bio u zavadi u džahilije. Pa je se bojio da ne bi bilo kakvih problema. Oni se vratio i rekao, oni neće da daju zekijat. E. Pa su oni sutradan došli. El-Walid ibn Uqba ibn Abi Mu'ayt, njega je Allahov poslanik alejhi selam odabrao da ode plemenu Mustalik, da prikupi od njih zekat, od deva i ovaca. Da im izračuna, prikupi i dođe sa tim zekatom, Allahom poslaniku alejhi selam. Pa je otišao sam. A, problem putovanja samog čovjeka. Jel? Otišao sam. U putu mnogo čemu razmišljao. Pa se prisjetio da između njega, njegovog plemena, njegove porodice i plemena Mustalik, kome ide? U džahilijetu dolazilo je do sukoba, dolazilo je do sporova i sukoba oružana. Pa friški u islamu, rane još nisu zacijelile, kaže, oni vjerovatno to pamte, neće ja dobro proći kod njih. Još idem da tražim od njih da mi daju, da im uzmem njihovo, neće ja dobro. Pa se vratio s puta. I došao Allahom poslaniku, ali ih sad sam je rekao, oni neće da daju, im samo to. U tefsirima se spominje da je rekao da su oni otkinuli islamu. Dolazi objava ovog ajeta. Dolazi objava ovog ajeta. Jeste, oni su stvarno došli jer su iščekivali njegov dolazak, pa nije došao, pa su oni došli sutra sa zekatom. Dakle, kogod dođe sa bitnom vješću, ukoliko je poznat po lažima, poznat po velikim grijesima, o takvim vijestima se ne smije postupati, ne smiju se prihvatiti zdravo za gotovo. Zdravo za gotovo se prihvataju vijesti samo pouzdanih, poznatih, po salahijetu, po dobru osoba. Od njih se uzimaju vijesti. Onaj ko bude uzimao vijesti, pogotovo velike vijesti od nepoznatih ljudi ili poznatih po grijesima, velikim, po lažima naročito, vrlo lako može učiniti nepravdu drugima. Zatim, kaže, kada bude dostavi, recite. Zatim kaže Allah subhanahu wa ta'ala u 7. ajetu. وَعْلَمُوا أَنَّ فِيكُمْ رَسُولَ اللَّهِ لَوْ يُطِيئُكُمْ فِي كَثِيرٍ مِنَ الْأَمْرِ لَعَنِتُمْ وَلَكِنَّ اللَّهَ حَبَّبَ إِلَيْكُمُ الْإِيمَانِ وَزَيَّنَهُ فِي قُلُوبِكُمْ وَكَرَّهَ إِلَيْكُمُ الْكُفْرَ وَالْفُسُوقَ وَالْإِسْيَانَ أُولَٰئِكَ هُمُ الرَّاشِدُونَ فَضْلًا مِنَ اللَّهِ وَنِعْمَةً وَاللَّهُ عَلِيمٌ حَكِيمٌ. Dobro znajte da je među vama Allahov poslanik. Nemojte se služiti lažima. Nemojte se služiti dosjetkama. Među vama je Allahov poslanik. Allahov poslanik, Allah će da obavijesti. O čemu je? Pa taj koji se vratio i tako rekao, nije trebao, jer se vraća, odlazi i vraća se Allahom poslaniku alejhi selam. Allah će ga obavijestiti. Allah sve zna, Allah sve čuje. Allah zna ono što u našim prsima, u našim srcima. Na drugoj stranici sure Al-Mulk. وَأَسِرُّوا قَوْلَكُمْ وَأَجْهَرُوا بِهِ إِنَّ اللَّهَ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ. Da li vi glasno govorili ili se sašaptavali, Allah Bog vam zna ono što se nalazi u vašim srcima. Kada su mušlici govorili, nemojte glasno govoriti. Već sašaptavajte se, kako nas ne bi čuo Muhammedov gospodar. Pa ga obavijesti o tome. Kaže Allah, vas je bilo kapliku. Ja već je ovo, inna malim bi dati sudo. Da li vi glasno govorili, jer se sašaptavali, Allah Bog vam zna ono što u vašim srcima. To znam s vam je povod objave prvog ajeta sure Al-Mujadala. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها. الله je zasigurno čuo riječi one koja ti se žalila na svoga muža. Kaže Aisha radijallahu ta'ala anha, došla je žena kod nas u sobu u kojoj je stanovala Aisha radijallahu ta'ala anha. A znate li kolika je bila soba? Allahu poslanik alihi sallam kada bi klanio i htio da ode na seždu, a Aisha ležala, potapšao bi je po stopalima, po nogama, da ona povuče svoje noge, pa da učini se što. Eto, tolika je bilo. Ono što vidite danas koji su išli na umru ili na hanč, pa odu do Medine, pa vide dakle, da to izgleda ogromno, ne? Dakle, oko sobe Allahov poslanika alejhi selam ima nekoliko zidova. Na takav način se jeli udalje oni koji su znali da tavafe oko kabura Allahov poslanika alejhi selam. Na takav način odvratili se od toga. Možda nekima koji gledaju sa strane to izgleda ogromno. Ne, takva je bila soba. Pa kaže Ajša, došla je ta žena koja se žalila na svoga muža.
Žalilo se poslaniku alihi salatu sam. Bilo je tu i bilo sam ja. Neke riječi sam čuo, neke nisam. Ali je čuo sve jednu riječ onaj koji je iznad sedam nebesa. I objavio suru povodom toga. Allah subhanahu wa ta'ala. A dobro znajte da je među vama Allahov poslanik. Wa'alamu anna fikum rasulullah. Među vama je Allahov poslanik. Među njima, za života, bio je među njima Allahov poslanik. Među nama je njegova riječ. لَوْ يُطِيُّكُمْ فِي كَثِيرٍ مِنَ الْأَمْرِ لَعْنِتُمْ. Kada bi vas poslušao o mnogim stvarima, o mnogim vašim zahtjevima, prohtjevima, vi biste bili upropašteni. Kada bi prihvatio ono sa čime vi dolazite i potvrdio, vi biste bili upropašteni. Nemojte se služiti time. U naše vrijeme, kada bismo sunnet Allahov poslanika alihi sallahu sam prilagođavali svojim prohtjevima, strastima, bili bismo upropašteni. Znamo dobro. Onaj koji bude od sunneta uzimao što njemu odgovara, što ne odgovara, ostavlja, tada će biti upropašten. Men te drda uhas, onaj koji bude slijedio olakšice u vjeri, taj će postati nevjernik. Kako je došlo u govoru velikih imama. Niko neće biti vjernik kako treba, pravi vjernik, sve dok njegove strasti ne budu slijedile ono sa čime je došao poslanik alihi salatu wasalam. Dakle, ne smijemo ni u kojem slučaju dozvoliti da sunnet Allahov poslanika alihi salatu wasalam priklonimo našim prohtjevima i strastima. Već naše strasti i prohtjevi trebaju da slijede ono sa čime je došao poslanik alihi salatu wasalam. Za mi je došlo u hadisu, la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tab'an lima ji'tu bih. Niko od vas neće biti vjernik kako treba, sve dok njegove strasti ne budu slijedile ono sa čime sam ja došao. Među vama je Allahov poslanik. Kada bi vas on slušao u vašim zahtjevima, prohtjevima, vi biste doista propali. Nemojte tako postupati. Nemojte sunnet prilagođavati sebi. فَتُؤْمِنُونَ بِبَعْدِ الْكِتَابِ وَتَكْفُرُونَ بِبَعْدِ. Sada vjerujete u jedan dio knjige, a drugi dio knjige ostavljate. Ja ih gledam i na amenu, tkulu ufi se mi kaže, pa vjerujte, uđite u vjeru potpuno. Ne ono što vam se sviđa, uzmate, što vam se ne sviđa, ostavljate. Ne, već ono sa čime je došao poslanik alihi sa ocem, sve to treba potvrditi, prihvatiti i raditi po tome. Kako? Ugledajte se, pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala. Među vama ima onih kojima je Allah, na koga da se ugledate? Na one kojima je Allah omilio iman, uljepšao iman im u njihovim srcima, omrazio im kufr, nevjerstvo, omrazio im razvrat, omrazio im sve grijehe. Ulaike humur rašidun. Oni su na pravom putu. Oni koji vole ono što voli Allah i koji mrze ono što mrzi Allah, to su na pravom putu. Oni su na pravom putu. I oni, ako ih ima takvi, ma da se zavaravaju, da su to postigli svojim rukama, da su to postigli svojim znanjem. Ne. Fadlan min Allahi wa ni'ma. Allahu alimun hakim. To je Allah subhanahu wa ta'ala dao im iz svoga fadla, iz svoje dobrote, iz svojih blagodati. Fadlan min Allahi wa ni'ma. Allahu alimun hakim. Allah je sveznajući i mudri. Allah je na osnovu svoga sveobuhvatnog znanja znao ko će biti vjernik. I Allah je mudar i daje mu. Tom vjerniku daje svoju dobrotu. Zatim, nakon toga, Allah subhanahu wa ta'ala govori o našem odnosu spram zavađenih muslimana. Hvala mi, kako budemo stavili ste? Nisam na dvoću. Što je, sad će skoro očinu za koju minutu? Za koju minutu? Tamo. Stavim ako Bog da ovdje. Ako Bog da dovoljno ono što smo rekli. Dakle, prvi ajet Allah subhanahu wa ta'ala nam zabranjuje da idemo ispred Allaha i Allahov poslanika. Ne smijemo imati svoje stavove, svoje mišljenje, iznositi riječi, raditi djela u Allahovoj vjeri, osim one riječi, ona djela koja je propisao Allah subhanahu wa ta'ala i Allahov poslanik alihi salatu wasalam. Ne smijemo se izdizati iznad onoga sa čime je dolazio Allahov poslanik alihi salatu wasalam, već se spustiti, sebe prilagoditi onome sa čime je došao Allahov poslanik alihi salatu wasalam. Budemo li sunnet onom sa čime je došao Allahov poslanik alihi salatu wasalam prilagođavali sebi, krojili kako nama odgovara, en tahbata amalukum wa antum la tashurun. Bojati se da vaša djela ne budu propala, a da vi to i ne osjetite. Oni koji stišaju, koji se na ovakav način budu obhodili, ono što dođe od Allaha i Allahov poslanika alihi sallam, bespogovorno prihvatali, sami'ana wa ata'ana, innama kana qawla al-mu'minina, idha du'u ila Allahi wa rasuli an yahkume bejnahum, an yakulu sami'ana wa ata'ana, wa ulaike humun
Doista, samo riječi vjernika jesu kada budu pozvani Allah ili Allahov poslanik da im presudi, kažu čuli smo i pokorili smo se, gotovo. Čuli smo i pokorili smo se, završeno, ne? Čujemo, pokoravamo se danas, sutra vidjet ćemo kako će biti, ne? Čuli smo i pokorili smo se i završeno. Oni koji se budu na takav način obhodili spram Allahove riječi Allahov poslanika, ali ih sam sam bit će bogobojazni. I njima pripada sutra magfiret i pripada ogromna nagrada u džennetu. A oni koji budu izdizali svoje glasove, nisu razumni. Oni koji budu izdizali svoje mišljenja, svoje stavove, svoje riječi, propisivali u vjeri ono što njima odgovara, te koji nisu razumni, bojat se da njihova djela budu poništena. Provjeravajmo vijesti, nemojmo donositi sudove o drugim ljudima, zdravo za gotovo prihvatajući od drugih. Kada nam neko kaže taj takav, oni su rekli to i to. Ne, ako hoćeš da doneseš svoj sud, da govoriš o nekome, dobro provjeri vijest, da se ne bi poslikao. Dakle, s pravom, vi kod kuće, dakle, pročitajte malo ako imate tefsir, pročitajte pogotovo tefsir do kraja ove sure, vidjet ćemo da je ova sura s pravom, sura od koja ahlaka.